stižu informacije koje morate znati. U četvrtak 6. jula sa Božom i Repom ćete zapjevati. Pjevat će do zore za vas grlo moje, nek podigne ruku iz krajine koje. Veliki zbor, Niska glava kod Prijedora, četvrtak 6. jul. Medijski sponzori Radio Snaga Krajine, Banja Luka i televizija Mrkonjić Grad, MG Info. U četvrtak 6. jula se spremite u Misku glavu kod Prijedora, krenite. Čeka vas krajiška grupa Grmeć, Božo i Repa. Želi, želi sve poželi.